Još jednom lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Nastavljamo sa prorokom Zaharijom. Na redu je 4. poglavlje. Nije dugačko, ima samo 13-14 stihova. Zlatan svećnjak i 2 masline. Ovo je jako lepo poglavlje. Potom vrati se anđeo koji mi govoraše i probudi me kao čovjeka koji se budi iz sna. I reče mi, šta vidiš, Matarue? Ja rekoh, vidim, eto svećnjak sav od zlata, menora, i gore na njemu čaše i 7 žižaka, jer ona toliko ima sedmokraki svećnjak, njegov je na njemu i 7 levaka za 7 žižaka što su gore na njemu. To je posudica u kojima se nalazi ulje. I 2 masline uz svećnjak, jedan s desne strane čaši, jedan s leve strane. I progovorih anđelu koji govori sa mnom i rekao, šta je to, gospodaru moj? A anđeo koji govori sa mnom odgovori i reče mi, zar ne znaš šta je to? I rekoh, ne, gospodaru moj. A on odgovori i reče mi govoreći, to je reč Božja Zorovavelju. Zorovavelj je bio zapovjednik, nešto kao car iz carske loze, koji je došao da obnovi Jerusalim i hram. Ne silom ni krepošću, nego duhom mojim, govori Bog nad vojskama. Dakle, neće tvoja sila i tvoja krepost obnoviti Jerusalim, nego duhom mojim, veli Bog nad vojskama. Duh Sveti je taj koji daje snagu da svećnjak gori i zapravo sva ta simbolika ulja svećnjaka jeste Božja sveprisutnost kroz Duha Svetoga koji čini da žižak, to jest da svetlost istine gori i da obasjava svet. I onda kaže 7. stih, što si ti goro velika pred Zorovaveljem ravnice, a on će izneti, samo da vidimo, što si ti goro velika pred Zorovaveljem ravnica, a on će izneti najviši kamen sa usklicima milost, milost njemu. Dakle, sada se tu govori o sili Persijskog carstva, gdje kaže tekst, što si ti goro velika pred Zorovaveljom, koji treba da obnovi Jerusalim, ravnice, a on će izneti najviši kamen sa usklicima milost, milost njemu. I dođe mi reč Božja govoreći, ruke Zorovaveljeve osnovaše ovaj dom, ruke će njegove i dovršiti i poznaćeš da me je Bog nad vojskama poslao k vama. On je odpočeo, Zorovavelj, zidanje hrama Jerusalimskog. Zašto? Zato što je taj hram svetlost Božja, koja treba da svetli o Božjem planu spasenja svim narodima, jezicima i kolenima koja će se rađati do Hristovoga dolaska. I ruke njegove su postavile temelj hramu u Jerusalimu i ruke njegove će ga dovršiti i znamo, dok čitamo Jezdru i Nemiju, da se to i desilo, da je hram bio obnovljen, da su zidovi bili obnovljeni i da je reč Božja koja je rečena Zahariji proroku ispunjena doslovno. Jer ko je prezreo dan malije stvari, kaže tamo kada su postavili temelje za Zorovaveljev hram, dakle u vreme Ješuje, prvosveštenika, da su mnogi plakali od radosti, a mnogi od sreće, mnogi su od žalosti, a mnogi od sreće. Oni koji su znali koliki je bio Solomonov hram, oni su plakali od žalosti, koliki je ovaj mali, a oni koji su gledali kako se postavljaju temelji hrama koji će se podići, oni su bili radosni. Ruke Zorovaveljeve osnovaše ovaj dom, ruke će njegove i dovršiti i poznaćeš da me je Bog nad vojskama poslao k vama. Jer ko je prezreo dan malih stvari? Jer će se radovati kada vide kamen merački u ruci Zorovaveljovoj, on je 7 očiju Božjih koja prolaze svu zemlju.
Imamo sedmokraki svećnjak, imamo 7 očiju Božijih koji prolaze svu zemlju. Reč je o Božjoj sveprisutnosti u Duhu Svetome. Tada odgovorih i rekoh mu, šta su one 2 masline s desne strane svećnjaka i sa leve? I opet odgovorih i rekoh mu, šta su one 2 grančice maslinove što su među 2 levaka zlatna koji toče zlato? I reče mi govorići, zar ne znaš šta je to? A ja rekoh, ne, gospodar moj. Tada reče, to su 2 pomazanika koja stoje pred Bogom i to je pred gospodarom ove zemlje. Ko su bila 2 pomazanika koje stoje pred gospodarom ove zemlje? Ko su te 2 masline? Pa 2 pomazanika, mašhani, ta reč Mošijah ili mašhani, onaj koji je pomazanik, se upotrebljavala i pomazanje se koristilo za prvosveštenika, naravno i za levite, to je za svešteničku službu, i pomazanje se vršilo za cara, Meleha. I car je bio Zorovavelj njihov, u smislu, on je bio taj koji je vodio sve to, kao politički predstavnik ispred Medo-Persijskog carstva. Jaša ili Jošua je bio prvosveštenik koji je trebao da obavlja službu vezanu za hram. I njih dvojica su bili, preko kojih je radio Duh Sveti, preko Zorovavelja da hrabri ruke naroda da zidaju hram, a preko Ješue, prvosveštenika, kome je skinuta prljava haljina, dobio novi turban, da vrši službu jutarnju i večernju, tamid, i da svetlost istine Božje, sila Duha Božjega kroz njih deluje na ljude vrlo, vrlo pozitivno. To jest da se ljudi okrenu ka Bogu. I danas, kada razmišljamo o tome, o eri Duha Svetoga, svako onaj koji je primio Duha Svetoga, on je Mošijah, on je pomazan od Boga, mašhani, da može da carstvo Božje i vrednosti Božje prenese ovome svetu. Tada smo imali Ješu i Zorovavelja, a danas svako ko prizove ime Božje, ko prihvati Hrista, ko bude ispunjen Duhom Svetim, on je pomazan, jer ulje maslinovo je simbol Duha Svetoga kojim se pomazuje sluga Božji da obavlja službu Božju, i to pomazanje se vršilo za cara i za prvosveštenika, i naravno ulje je također korišteno za mazanje onih koji su bolesni i za molitvu da bi ih Bog Duhom Svetim iscelio, to jest da bi oporavio njihov duh, a onda se telo samo reparira i samo se popravi. Dakle, na osnovu onih ključeva koje ima unutar DNK, ono samo sebe popravi. To je ono što nam govori Sveta Božja reč, i zaista knjiga proroka Zaharije je fantastična. Ta 2 pomazanika, 2 masline koji stoje pred Bogom, pred stvoriteljem neba i zemlje, su Zorovavelj i Ješua, dakle prvosveštenik, i zapravo današnja naša maslina je Hristos, koji je i Meleh, koji je car, a koji je također i naš prvosveštenik koji stoji pred Bogom Svetim, i on je taj kroz kojega mi dobijamo carstvo Božje, spasenje, i taj plan spasenja može da funkcioniše u našem životu. I neka vas Bog blagoslovi da čitate knjigu proroka Zaharije, taj prelepi tekst o sili Božjoj, da se zaista radujete tom velikom daru koji je on darivao svima nama kroz plan spasenja, kroz Hrista, kroz prvosveštenika, kroz Meleha, kroz cara koji je pomazan za službu na slavu njegovog imena. Veliki silni naš stvoritelju, hvala ti, slava, sila, moć i čast, na ljubavi i milosti, na ovom predivnom tekstu kojeg si nam ti dao, ti nas ohrabrio, jačaj, da možemo da budemo ispunjeni Duhom tvojim svetim, da budemo pomazani i da možemo da svetlimo kao što sedmokraki svećnjak je svetlio u svetinji, i da zlatno ulje koje teče od tebe se sliva u nas, u naša srca, u naš život, i da možemo da svetlimo tvoju istinu, tvoju ljubav ovome svetu. To te molimo u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova večno. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.